U nedavnoj akciji Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske pronađeno je 65 kg marihuane pored autoputa Banja Luka Gradiška. Iz MUP-a Srpske su o ovoj akciji ćutali, iako su sve prethodne uglavnom rezultovale pompeznim preskonferencijama sa zaplijenjenom drogom. Dragan Lukač je potvrdio ovu informaciju. 55 kg marihuane ne može, ali baš nigdje u svijetu, da vrijedi pola miliona. Znači, nemojte da prenosimo dezinformacije, 65 kilograma marihuane može da vrijedi 60-70 hiljada maraka, a ne pola miliona. Pa evo, slobodno pitajte, ali onaj ko pusti takvu informaciju u javnost i stavi naslov na svojim novinama, mora da se prije toga raspita, prije nego što pusti nešto tako, jer je to dezinformacija, apsolutno, da je to vrijednost. Tako je, nije. Pronađena je, tačno da je to pronađeno, mi radimo dalje istragu, svakako da nam ne pomaže to što ste objavili u ovom trenutku, jer imamo razlog zašto to nismo objavili, zato što radimo intenzivnu istragu po tom pitanju i u sklopu naše istrage na vrijeme ćete dobiti sve informacije po pitanju tog slučaja. Novih informacija nema, barem ne za javnost, ni po pitanju lokacije Nedeljka Dukića, jednog od dvojice napadača u pokušaju ubistva novinara BN televizije Vladimira Kovačevića. I pored toga što je zvanično raspisana potjernica za Dukićem, niko iz nadležnih institucija na naše dopise i pitanje o tome gdje je eventualno Dukić prešao granicu i na koji način ne odgovara. Više detalja se ne može dobiti ni od resornog ministra. Svaki trag koji nas može dovesti do tog lica da bi bio uhapšen, izručen i procesuiran, svakako ćemo odraditi zajedno sa tim policijama gdje god se on nalazi. Ali ne mogu da kažem u ovom trenutku da li imamo bilo šta po tom pitanju. Ovog trenutka kad budemo mogli da realizujemo hapšenje tog lica, ono će svakako biti realizovano i procesuirano. Traga se još i za Benedijem Đukanovićem, saučesnikom u ubistvu Slaviše Krunića, vlasnika firme Sektor Security i Žito Produkt. Motiv ubistva se također još ne zna. Ima dosta drugih tragova na kojima trenutno radimo, ali s obzirom da je to istraga koja je veoma aktuelna u toku, ne mogu da pričam o nekim drugim detaljima. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske je poručio da ne odustaju od rezervnog sastava policije Srpske, te da će tu biti primljeni ljudi putem konkursa u dobi od 18 do 25 godina, kao i da će vlada Srpske naći novac za te namjene. Dragan Lukač je rekao da će se zakon o izmjenama i dopunama zakona o policiji i unutrašnjim poslovima Republike Srpske, kojim je predviđeno uspostavljanje rezervnog sastava, uskoro naći u Narodnoj skupštini u formi prijedloga.